U finalu seniorskog kupa Srbije u Kraljevu Mejra Mehmedović pobedila u trci na 3000 metara stipl sa 10 minuta 37 sekundi i 25 stotinki, što je norma za svetsko starije juniorsko prvenstvo krajem avgusta u Limi, dok je na 1500 bila četvrta sa 4:27:08. Sjajne nastupe ostvarila je Sajma Murić. Ona je triumfovala na 3000 metara sa 9:35:70 uz drugo mesto na 1500 i lični rekord od 4:21:14. Aldin Ćatović zauzeo je drugu poziciju na 1500 sa 3:53:53 i treću na 800 metara vremenom 1:55:01. Kabir Ziljkić završio je kao treći na 3000 metara sa 8:50:59, čemu je dodao četvrto mesto na dvostruko kraćoj deonici sa 3:57:48. Peti u skoku vis rezultatom karijere od 2 metra i 1 centimetra bio je Amina Idinović. Na jubilarnom 10. po redu Banja Lučkom polumaratonu Nikola Mijailović zauzeo je drugo mesto prešavši stazu za sat 12 minuta i 47 sekundi, dok je momak u 7. deceniji Besim Ibrahimović vremenom 1:30:24 bio 13. u konkurenciji 297 trkača. Novopazarka Lenka Nikolić sa 1:32:02 završila je kao treća među 135 učesnica ženskog polumaratona.